sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U izolaciji pod hrastovi jutros je od posljedica korone preminuo Almer Hašimbegović, direktor kompanije Tefal. Hašimbegović bio je na respiratoru. Podsjećamo da su prema poslednjem izveštaju, osim Hašimbegovića, umrle još dve osobe u podhrastovi. Zabeležen je i 71 novi slučaj zaraze koronavirusom u Federaciji Bosne i Hercegovine.